iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme kad Isus pogleda, vide kako bogataši bacaju u riznicu svoje darove, a ugleda i neku ubogu udovicu kako baca onamo dva novčića i reče: "U istinu kažem vam, ova je sirota udovica ubacila više od sviju. Svi su oni zapravo među darove ubacili od svog suviška, a ona je od svoje sirotinje ubacila sav žitak što ga imaše."